what it really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. Yeah, about to see it shine, cause we're golden. Pozdrav svima, dobrodošli u novi klip. Napravo uredimo pozdrav za YouTube. Pozdrav za sve ove što pišu ZZ, ne mogu da ih čitam, znači leti mi chat. Ko što vidite, postali smo lider taksija. E sad, ko želi u taksi, kod mene potreban mu je level 10. Poznavanje RP pravila. Također imate kod nece giveaway od pola miliona, isto to da napomenem. E sad, što se tiče same organizacije, potreban vam je level 10. Poznavanje osnovnih RP pravila, me i do. Također i potreban vam je normalna TS i mikrofon. E sad, što se tiče članova Nedage u taksiju, oni će dobijati vrednu nagrade. Znači, svako ko bude htio da uđe u taksiju nek mi se javi, evo imamo još slotova praznih. Znači, svako ko bude htio... Znači, samo minut da odgovorimo ovima, da. Znači, svako ko bude htio u taksiji nek se javi na forumu, nek postavi prijavu potrebno, znači ko što sam rekao level 10. Da, čekajte minut, ugasim telefon, znači svaki članovi koji budu imali najviše norme svake nedege dobijat će jako vredne nagrade. Od para pa do svakakvih nagrada. Znači svako ko bude htio nek mi se javi da uđe kod mene u organizaciju, pustite mi poruku ovdje u igrici, ako nisam u igrici pišite mi na Discord, ako nisam i tamo okačite prijavu i čim dođem odgovorit ću vas i testirat ćemo vas. Također planiram mnogo RP akcija sa liderom bolničara, sa Predatorom, ali ja trenutno vidim da on nije tu. I sa ostalim isto. Znači želim da aktiviramo jako ovu organizaciju, tako ko hoće da nam pomogne, nek se javi. Norme ću da cenim, vidjet ću još samo, sutra ću održati sastanak pa ćemo se dogovoriti sve, znači ovaj klip izlazi sad odmah večeras. Ko bude hteo da pomogne u radu organizacije, nek slobodno nek postavi prijavu i to je to. Norme će biti dobro plaćene, članovi Nedage će imati veliki bonus također. I to bi to bilo što se tiče ovog klipa kratkog. Mi se vidimo u sljedećem klipu vrlo brzo. Ćao! Da, također zaboravio sam da napomenem što se tiče misterioznog giveawaya onog što je na prošlom klipu bilo. Pošto niste ispunili uslove, održat ću ga ipak, nema veze. Taj klip će izaći sad sljedeći, ovo posle ovog klipa što sad gledate, znači on će izaći samo kroz, ajde da kažemo 2 dana. I prijave će trajati od 5 do 7 dana za taj giveaway. Mislim da nije niko pogodio šta je na tom giveawayu, ali jedva čekam da vam izbacim taj klip da vidite šta će sve biti to na taj klip, taj misteriozni giveaway, da vidite šta će sve biti. Također želim da kažem da u ovom klipu dajemo opet 50k. Tako da neću da više dužim ovaj klip. Već jednom sam rekao, ko želi u taksi nek mi se javi da popunimo slotove. Biće svakakvih nagrada za članove Nedage, za obične članove, znači planiram mnogo toga. Dovedem novu organizaciju, vidjet ćete sve, znači ako hoćete da uđete da podržite me do kraja liderstva, javite se, nije problem, ubacit ću vas i to je to. Kao kada kroz pravi život ja krenem isto se osjećam kada dođem na ovaj scener, ekipa je cool, sve je do maksimuma full, nijedan nije kao